Još danas i sutra toplo i lepo vreme. Jutros je u Novom Sadu izmereno 9 stepeni, a do kraja dana živa u termometru će porasti za 10 podeoka i dostići maksimalnih 19 stepeni. Duva i dalje slab južni i jugozapadni vetar, a vazdušni pritisak i dalje je ispod granica normale. Sutra slično vreme, umereno oblačno sa dužim sunčanim intervalima. Temperatura sutra u intervalu od 10 do 20 stepeni Celzijusove skale. Duvaće slab do umeren jugoistočni vetar, a vazdušni pritisak je oko normale. U Institutu za ratarstvo i povrtarstvo kažu da se trenutno ubiru jari usevi i da sa berbom i žetvom treba završiti što pre. Što se tiče soje, soja je, da kažemo, najosjetljivija na sušu, to je poznato, biološka osobina njena. I ove godine ona je, da kažemo, najviše stradala od te suše koja se desila tokom godine. Prinosi, da kažemo, bolji prinosi su na nivou proseka, ali ima i dosta delova, što zavisnosti od tipa zemljišta, vodoodrživih svojstava, regiona, odnosno lokalnog rasporeda padavina, letnjih padavina, gde su prinosi i značajno niži. Negdje oko 1,5 tone, a kažem prosek u našoj zemlji negdje oko 2,5 tone i u tom smislu soja će imati najveće smanjenje prinosa od jarih useva. Prema prognozama meteorologa, do subote će se zadržati suvo vreme sa prolaznim oblačenjima, pogoršanje vremenskih prilika u nedelju, a za ponedeljak meteorolozi najavljuju veće količine kiše. Od ponedeljka nas očekuje pravo jesenje vreme sa temperaturama do 14 stepeni, jutarnje temperature u narednim danima od 8 do 11, najviše dnevne od 12, koliko nas očekuje u ponedeljak, do 20 stepeni koliko meteorolozi najavljuju za subotu. Današnja biometeorološka situacija pogoduje hroničnim bolesnicima i meteoropatama. Pojačane tegobe osjećaju osobe sa varirajućim krvnim pritiskom. Pospanost i smanjena radna sposobnost su moguće meteoropatske reakcije.